čitav niz sportskih manifestacija i odlični rezultati sportista. Tako je izgledala sportska 2023. godina u Kovinu. Kako kaže predsjednik Saveza Saša Đorđević, u godini za nama pokrenute su mnoge aktivnosti, što je veoma značajno, jer je obogaćena sportska ponuda i život ove opštine. Jedna takva manifestacija bio je i Mali sajam sporta, koji je Sportski savez prvi put samostalno organizovao prošle godine. To je bilo jako posjećena manifestacija. Deca su imala priliku da se susretnu sa svim sportovima, odnosno sportskom ponudom naše opštine, da probaju određene sportove koje im se sviđaju i mislim da smo na taj način probali i uspeli da deci približimo sport, da oni vide šta je to, da malo osete i da eventualno neko od njih u nekom narodnom periodu izabere neki od tih sportova, da se bavi tim sportom mimo onog što se radi u školi. U 2023. godini je tradicionalnoj trci zadovoljstva prvi put pridružena i takmičarska trka na 5 km. A ono što isto značajno jeste da je kompletan prihod sa te trke bio humanitarnog karaktera i doniran je dnevno smeštaju deca sa invaliditetom, znači njima smo pomogli na neki način, kupili su im određene stvari koje su njima bile potrebne, koje su oni izrazili želje da im trebaju, mi smo im kupili i omogućili da oni mogu da neke svoje aktivnosti dalje sprovedu i da se ta deca na neki način i bolje osjećaju i da se osposobe za neke dalje život i dalje aktivnosti. Prema rečima našeg sagovornika, sve sportske ekipe bile su prošle godine izuzetno aktivne, pri čemu su zabeleženi zadovoljavajući rezultati u školskom sportu, sportskom ribolovu, rukometu. Sjajno su se pokazali karatisti, odbojkaši i košarkaši. Najboljim od njih 21. januara u Centru za kulturu opštine Kovin bit će dodeljena priznanja, a u 2024. godini očekuju se još veća postignuća. Mi ćemo se truditi, znači, da u 2024. godini naši sportisti postignu još bolje rezultate, kako u ligaškom delu, tako i u pojedinačnom delu, u školskom sportu, i da pored ovih aktivnosti koje su zaživele prošle godine, njih održimo i da ubacimo možda još neku novu aktivnost vezanu za popularizaciju sporta, zdravog načina života, kretanje i tako dalje, koja će biti ponuđena svim građanima opštine Kovin. Lokalna samouprava mnogo je pomogla u realizaciji projekata u sportu, napominje Đorđević, dodajući da građani Kovina u ovoj godini mogu očekivati još novina u pogledu sportske ponude, nove manifestacije, a najavljuje se i završetak radova na velikom bazenu u Kovinu.